Naravno da nisu svi ljudi dobro prema nama i naravno da nam ne čine svi dobro i ne misle nam svi dobro. I u zabludi smo ukoliko a većina to i čini, polazimo od nas i kažemo ne, mi nećemo drugima da radimo ništa loše, iz toga pa ni nama niko ne radi ništa loše, to naravno nije istina. Iz toga Nije loše znati prepoznati osobu koja vam ne želi dobro u životu. Naravno, moramo znati da nije isto kada vam neko ne želi dobro u odnosu na to kada vam neko želi zlo. To su dvije različite kategorije. Kada vam neko želi zlo, to je aktivno djelovanje protiv vas, ali kada vam neko ne želi dobro, onda može i da ima i pasivno djelovanje protiv vas, prosto vam ne želi dobro, a i da ima i aktivno djelovanje protiv vas. Ali ovdje ćemo se više pozabaviti onim dijelom, ne taj kada vam neko baš zaista čini zlo sa namjerom da vam učini zlo, nego više ovo, ova druga varijanta gdje niste baš potpunosti sigurni da li vam je taj neko možda prijatelj ili neprijatelj, ne znate tačno šta je mišljenje njegovo o vama, odnosno šta vam zaista želi ili ne želi. Pa hajde odmah da prepoznate na osnovu ovih osam stvari šta možete vidjeti kod ljudi i kako možete zaključiti da vam neko baš i ne želi najbolje u životu. Prva stvar jeste da ti ljudi sakrivaju važne informacije od vas. Pazite, što mogu biti važne informacije na kraju krajeva ukoliko je taj neko prijatelj a, zašto vam ne bi rekao da da vama neko radi o glavi ili zašto vam ne bi rekao ako je vaš prijatelj pa zašto da vam ne kaže da je vas vaš muž ili vaša žena da su vas prevarili ili tako nešto pa gledajte to je važna informacija ili ako vam je neko prijatelj a ne kaže vam da možete da ostvarite možda neka svoja prava ili, ili tako nešto kroz neku administraciju, da dobijete neku državnu pomoć ili da ostvarite penzijsko pravo ili tako nešto, to mi pada na pamet iz konkretnog primjera ovaj, koje, da koji znam i ne govorema ono što je vama ide u korist a što dobijate od države dakle nema veze sa njima neće oni ništa izgubiti od toga ako vama kažu jer oni su ostvarili sebi to pravo a vama ne kažu zašto vam to ne kažu dakle to je ipak osoba koja vam baš i ne želi i dobro makoliko se izdaje za prijatelja dakle sakrivaju važne informacije od vas zatim Druga stavka, oni dovode druge ljude u zabludu, u zabudu o vama, da li putem trača, da li putem toga što neke stvari ili ne kažu neku istinu, recimo ako neko treći trača vas ili govori neku laž, a ta osoba koja bi trebalo da je vama bliska i da je vaš prijatelj, u tom nekom društvu ne kaže onome, ej, stani, ali to nije istina, to, to nije tako, moj prijatelj, moj kum, ovakav, ovaj, onaj, je zapravo učinio ili rekao ili je ovakav ili onakav, a ne ono što ti govoriš. I onda puštaju da grupa misli nešto loše o vama, dakle, dovode da druge ljude u zabludu, ili čak oni sami plasiraju neku neistinu, sami plasiraju laž, sami brave neki trač, I ako doznate to, ako doznate to od trećeg lica da je vas taj neki vaš prijatelj blatio, a da li je onda to vaš prijatelj? I da li vam može želiti dobro ukoliko priča takve stvari? Čak i nije, dakle, pojenta ni samo ukoliko priča sam direktno, nego ukoliko se ne suprostavi, jer time dovodi druge ljude u zabludu. Zašto? Zato što ti drugi ljudi, ta grupa, ta grupa zna Da je ta osoba vaš prijatelj, a ta osoba čuti kada neko nešto loše priča o vama, dakle oni posmatraju i kažu, aha, gledaj, ako njegov prijatelj ne, nestaje u njegovu odbranu, to znači da je istina što onaj peti govori ili trača. Dakle, ne žele vam dobro. Sveća stvar jeste, naprosto vas lažu i manipulišu. Iako sam bezbroj puta rekao da manipulacija nije nužno u loše svrhe i nije nužno u loša stvar, dakle, i to moramo znati, ali ukoliko vas manipulišu u nekoj vidi koristi, da stalno treba neka korist, izlače neku korist od vas, predstavljaju se prijateljima i ne znam šta, kako dobri prema vama, ali uvijek izlače neku korist, da li je ona novčana, da li je ona bez obzira kakva je, da li je to vaš prvi susjed koji koji, ne znam, stalno uzima sve moguće alate i mašine od vas i sve posuđuje od vas, da, da ne kažem ono najbanalnije stvari kocku šećera, jel? Ali nikada ništa nišći, ni sa čim ne uzvraća, dakle da bar nekako, iako u prijateljstvu ne treba težiti nekim reciprocitetima i takvim stvarima, ali svejedno je, čo nije prijateljstvo, ajde, sad smo, samo smo, sam smo komši susjedi, ali treba na neki način uzvratiti čovjeku ako već ako ti već neko nešto daje i, i, i želi ti dobro i pomažeti, pa daj, uzvratimo na neki način ali on to nikada i nikako ne čini, dakle manipuliše sa vama ili vas laže u neku sobstvenu korist izmišlja nešto da bi recimo, izmisli da je u nekoj, ne znam kako, lošoj situaciji, da bi od vas dobio novac da ste mu posudili, opet novac koji vjerovatno nikada neće vratiti ili tako nešto, dakle, prosto da vidite, kada prepoznate te stvari, mislim, gledajte, ajde ono, kako nam amerikanci imaju izreku uh, fool me once, shame on, you, uh, shame on you da, fool me twice, shame on me to znači jednom si me prevario, tvoja je sramota dva puta si me prevario to je već moja sramota kako sam tako naivan i kako nasjednem na to da me neko prevari dva puta dakle, to je to, to moramo prepoznati zatim, činića stvar jeste da nemaju saosjećanje prema vama dakle, ono uvijek smo mi prijatelji, ali prijatelji smo dok se pije i jede, dok se zabavlja i to sve, ali kada je vama potrebna pomoć, kada ste vi u ne, nekoj muci, kada kada ste vi u lošem stanju, bilo koje vrste, dovoljno emotivno lošne stanje, treba vam treba posto podrška te neke osobe koja vas okružuje, pa čak i dotle da vama je potrebno posuditi novac ili tako nešto, ajde dobro, možda to nemo, nemaju, ajde, ajde to da ne uzimamo kao primjer, jer nema se, mislim, u današnjem stanju, u ovom svem, vrlo često možete neko biti sto puta prijatelja jednostavno nema da ti da. I ajde to razumijemo. Ali ima da ti da lijepu riječ, ima da ti, da ti udjeli zagrljaj, da ti da podršku i tako dalje. Ali to ne čini. Dakle, nema saosjećanja prema, prema tebi. Od tebe traži to, ali da ti to da nema ništa od toga. Sljedeća naravno stavka jeste da gledaju samo svoj interes. I ovim prethodnim stavkama ta interes naravno je tako? Ali, kad kažemo, gleda samo svoj interes u svim situacijama, nebitno je kakve su situacije, uvijek se gleda to svoje, a, čak i Čak i ono ako bi bilo, aha, gleda interes svoje porodice, odnosno na tvoju porodicu, pa nekako se možda čak može malo i razumijeti, mada i ne u potpunosti, ali ako samo ganjaju svoj interes i u svakim odnosima bilo to poslovni odnos, dakle nije ne mora biti prijateljski, ali može biti poslovni, može biti prijateljski, može biti ljubavni, može biti bilo kakav odnos susjedski ali isključivo gleda samo svoj interes, pa ne možemo misliti da nam ta osoba želi dobro, dakle ne želi nam dobro. Jer realno iako ovo jeste i može da se pretvori u jedno filozofsko pitanje, društveno, sociološko kako god kada posmatramo interes pojedinca, odnosno na interes zajednice, interes kolektiva, odnosno individualizam, odnosno na kolektivizam, i onda bismo o tome mogli raspravljati šta je bolje i šta je zapad uvijek teži individualizmu, istek kolektivizmu, Ali te krajnosti daleko u zapadu i daleko u istoka nisu dobre, u svakom slučaju mi smo tu negdje na sredini što je dobro, imamo i lične interese i interese društva i nekada interes društva je bitniji od ličnog interesa, nekada je obrnuto, ali u ovom slučaju ti ljudi koji vam ne žele dobro oni uvijek su za lični interes i ništa više sem toga i ne možemo to samo posmatrati kulturološki jer to kao pa dobro vaspitanje u ne znam kakvom zapadnjačkom ovaj kapitalističkom duhu i onda samo gleda svoj interes lični interes ne ne to nije dovoljno da bi objasnilo objasnilo tako jedno ponašanje Zatim sljedeća stvar jeste da vam uvijek govore ono što želite da čujete. Sad ovo je vrlo, vrlo interesantno. Ove, ove prehrane stvari je lako prepoznati. Prepoznali smo sebični su, ovakvi su onako žele lični interes, lažu, petljaju, ovo, ono, sve je okej, okay, super. Ali šta je kod onih ljudi koji vas nikada ne kritikuju, koji vam uvijek tako neke medne riječi izriču, koji vam se uvijek osmijehuju, koji vam uvijek govore sve najbolje, uvijek, uvijek vas podržavaju, uvijek je sve super, sve divno, sve je sjajno, e to je pravi signal za zabrinutost. To naravno jeste također jedna od, od načina manipulacije, ali je ovdje izvučeno kao posljedna stavka. Dakle, kada... Kada, vas nikada, kada vam nikada ne kažu, ej, stani, ne valja ti to što radiš pa čak i da je to nekada neprimjerenim i glu, grubim riječima izrečeno kad, kada kažemo neko, nešto svom prijatelju, ali ne da, baš na tako sjajan način, možda nismo obični, ali on to u to nismo razmišljali da li će to prijatelja da povrijedi ta riječ ili tako dalje. Da, ali smo rekli, rekli smo to iz najbolje namjere, jer gledajte, realno, realno, ne kritikujem one ljude do kojih mi nije stalo. Šta me briga? Baš me briga šta radi, nek radi šta gor hoće. Naravno, ne računići ljude koji kritikujemo, koji su javne ličnosti, ako posebno njihova neka dijela i njihove odluke utiču na sve nas. To je nešto drugo. Ali ljudi koji ono sa ulice, šta se mene tiče da li će neko aha, ono, da se ponaša ovako, da izgleda onako, da govori ovako, šta me briga? Dakle, nije mi stalo da osobe, zato ne kritikujem tu osobu. Najviše kritiku, ja govorim iz svog ličnog ugla, a naravno to je valjda, ne zato što je moj, ali najzdraviji ugla ogledanja na stvari. Dakle, kritikujemo samo one do kojih nam je stao, koji, koji smatramo prijateljima. Jer želimo da se oni poprave. Možda nekada nismo u pravu sa našom kritikom, ali to je druga stvar. Ali naša pobuda je ispravna, jer želim da toj osobi bude dobro, da ta osoba ne griješi, da ta osoba ne strada zbog nekog svog načina rada, djelovanja, ponašanja, života i tako dalje i zbog toga ga kritikujemo. Primjer radi, ja kada dobijem kritike od mojih prijatelja koji mi kažu, ej, ajde, povedi malo računa o svom izgledu jer ti je to bitno za zdravlje i tako dalje, nikada za nikada to ne shvatim pogrešno jer znam da mi to govore iz ljubavi prema meni i iz, iz pažnje prema meni. Dok bi ljudi koji ne razmišljaju, naljutili bi se, ono kao, pa šta ti imaš meni da govoriš, to je moj život, ne znam, moj kilogram ili moj izgled ili moj ovo i ono je moj život, nema ti meni šta da govoriš. Ali upravo to obrnimo na onu stvar, dakle, čovjek koji ti ne želi dobro, on te nikada ne kritikuje. Čovjek koji ti želi dobro, te kritikuje. Naravno, kritike, znamo vrlo dobro da mogu biti i pozitivne kritike i negativne kritike, ovdje mislim na negativne kritike. Dakle, čovjek koji ti želi, dobro te kritikuje. A onaj koji ti ne želi, dobro, uvijek ti govori ono što želiš da čuješ. U smislu, uvijek ti govori fino, pozitivno, ti si sjajan, ti si najbolji, ti si ovako, onako i sve tvoje dobro. To nije dobro. To nek vam bude signal protiv toga da, da vam je jasno da to nije dobro. Na ovo se automatski nadovezuje ponašanje svojevrsto, a to znači da vam stalno povlađuju a oni ljudi koji vam ne žele dobro oni vam stalno povlađuju oni stalno uh, um, čak i ono poltronsko ponašanje da, da se ponašaju na takav način da stalno će nešto da vam ugađaju stalno vam povlađuju i tako dalje Budimo realni, nekada se stvari, ono što sam napomenuo u startu, nekada kada kažemo ne čini nam dobro, to nije, ne, ne želi nam dobro, to nije nužno da je kroz činjenje, nekad je to kroz nesvjesno. Ne žele nam dobro, ne zato što nam zaista ne žele dobro, nego nam čine loše zato što nisu svjesni toga što čine. Primjer radi je upravo ova stavka, povlađivanje. Najbolji i najosnovniji primjer toga kada drugoj osobi ne činite dobro, time što joj povlađujete, jeste primjer roditeljstva, odnosno onih roditelja koji sve dopuštaju svojoj djeci. Oni čak i znaju boljih pobuda i namjera to čine, oni misle da je to dobro za njih, pa to je moje djete, pa ja ću sve da mu dopustim, ja ću ga pustiti da se ponaša kako hoće, neka ono nađe svoj izraz života i svoje, svoje osobenosti ne znam nije svog karaktera, neka se gradi kroz to, a ja ga nikada neću kazniti, nikada Bože sačuva istući, ne, nikada uskratiti nešto šta god, već igračku ili slatkiš ili šta god djetetu šune tog momenta da djete želi i onda djete vlada. I onda roditelji misle da time čine dobro djetetu, zapravo čine potpuno suprotno od dobroga. Dakle stalno povlađivanje je suprotno od dobre želje i dobrog činjenja prema osobi. Ako vama neko bez obzira što niste djeti ili jeste dijete svejedno i odrasla ste osoba i stalno vam povlađuje odmah sumnjajte u motiv te osobe ili pak sumnjajte u zdrav razum te osobe. Možda imaju isprava motiv, možda vaš vole do neba pa vas zato stalno povlađuju, ali onda nemaju zdrav razum, onda, onda nisu dovoljno, nemaju dovoljno životnog iskustva, nemaju dovoljno znanja ili čega god, nemaju dovoljno možda inteligencije ili ko zna čega, nije ni bitno, ali čine to zapravo, čineći to dobro navodno, čine loše. I na kraju, osma stavka ovoga da prepoznate ljude koji vam baš ne misle dobro jeste da takvi ljudi uvijek propovjedaju dobrotu a zapravo čine zlo tu dobrotu propovjedaju javno a zlo naravno čine tajno toga kroz istoriju imamo bukvalno bezbroj primjera Imamo ih i u današnjici i ti primjeri stalno isplivavaju na vidjelo. Ti primjeri su nekada javni, nekada su globalni, nekada su na nacionalnom nivou i tako dalje, nekada su i vrlo često su na onom najgorem nivou gdje je šteta najveća, a to je... Znamo, nažalost, bezbroj takvih primjera i to se mnogo u javnosti posljednjih deceniju dvije o tome priča. A to su bukvalno propovjednici, dakle, oni koji zastupuju religiju i koji bi trebalo da su najbolji i koji stalno pričaju nekoj dobroti i eto, molite se samo Isusu Hristu i sve ostalo, a vamo a vamo su najveći zlotvori koji, koji siluju malu djecu ili koji ubijaju hiljade i hiljade ljudi zarad svoje vjere u današnje vrijeme ili u vrijeme prije 500 godina ili u vrijeme prije par hiljada godina uvijek se ta ista stvar radi. E pa ta ista stvar kao što je možemo prepoznati u tom slučaju, a to je vrlo onako očit slučaj, takvu istu stvar možemo prepoznati u slučaju nekih nama bliskih ljudi koji nisu neke javne face, je tako nego nego ka nama rade to slično tako. Uvijek pričaju kako treba biti dobar, kako treba biti ovako, kako treba biti pažljiv, kako treba biti fin prema ljudima, kako treba biti ovaka, onaka, sve to o, namjerno ovako se izražavam da to zvuči tako, jer oni zvuče tako, a vamo zapravo kada vidimo njihov tajni život, vidimo koji su to, koji su to ne znam kako ih nazvati da, da previše ne lajem u videu ali zlotvori ono, ono prilike ono baš nekada vrlo baš bukvalno zlotvori dakle oni koji stalno propovijedaju dobrotu njih se pazite zaista dakle odmah su možda ne znate možda niste upoznati sa njihovim ličnim tajnim životom ali ukoliko vam stalno propovijedaju dobrotu njih se čuvajte I zato vrlo sam um, automatski na elektrisani vrlo onako na odstojanju čim čujem ljude koji stalno pričaju o dobroti i dobrim dijelima i kako samo treba biti fin, divan, sjajan nemoj slučajno nekoga da uvrijediš oni koji pričaju o ovoj... Um, kako to zovu, političkoj korektnosti, pa rodnoj ravnopravnosti, pa rodno osjetljivom jeziku i takvim budalaštinama, ne smiješ više ništa da govoriš da ne bi uvrijedio nekoga, pa ovaj predlog što je bio nedavno, evo mala digresija, ali ako niste znali u Evropskoj Uniji da se više ne smiju žene nazivati gospođama ili gospođicama, mora biti nešto ne znam kako neutralno i te neke, neki apsurdi budalaštine koji se sakrivaju iza propovjedanja dobrote, ali za pravo su suštinsko zlo. Iz zbog toga evo ovo je bilo tih nekoliko stvari kako ćete i vi prepoznati one koji vam ne žele dobro, zaista vam ne žele dobro, čak i ako to nije kroz konkrat, konkretno zlo djelovanje, nego prosto kroz možda i njihovu naivnost ili njihovo neznanje ili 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 onu priču pudo pakla je popločan uh, zlatnim pločama ili kako se ono kaže, nije ni važno ovaj, dobrim dijelima popločan dobrim dijelima put do pakla je popločan dobrim dijelima gdje nisu svjesni da kroz dobro djelo tipa dopuštajući djetetu sve zapravo to dijete direktno vode sobstveno dijete vode u pakao ne mislim taj pakao nego figurativni pakao njihovog odrastnog života i Dakle, bitno je da vi prepoznate da li vam neko aktivno želi loše ili pasivno iz bilo kog znanja, neznanja ili kako god. Eto, toliko, vjerujem da vam je bilo korisno da ste ovo čuli i da će vam pomoći u životu, stoga, eto, pomozite i vi kanalu, kliknite like, podijelite ovo na društvenim mrežama. Moje ime je Boris Teodosijević i mi se vidimo u narednom videu.